terenu, što kada govorimo o vanrednim situacijama ili proglašenju vanrednog stanja u Bosni i Hercegovini, na teritoriju cijele Bosne i Hercegovine, da vam je poznato kada je zadnji put donešena ovakva odluka? Zadnja odluka kada govorimo o vanrednom stanju u Bosni i Hercegovini donesena je zbog agresije na Bosnu i Hercegovini. Dakle, u periodu u kojem se mi nalazimo u Bosni i Hercegovini, nije bilo donošenja vanrednih mjera po ovom principu i generalno ovakva situacija je rijetko za mnoge generacije ljudi koji danas žive u Bosni i Hercegovini i upravo zbog toga, zbog te činjenice i zbog jako važne stvari koje se nalazi u vašem pitanju, dakle zbog činjenice da ne postoji adekvatno iskustvo u borbi i u radu u vanrednim situacijama, jako je važno biti oprezan, tri puta mjeriti, a jednom sjeći i konsultovati sav raspoloživi intelektualni kapacitet sa univerziteta u Bosni i Hercegovini kako bi vlasti skinule dio odgovornosti sa sebe, kako bi podijelile dio odgovornosti i na takav način koristeći raspoloživi dakle intelektualni kapacitet i znanja i iskustva ljudi sa univerziteta iz komparativne prakse mogli doprinijeti što kvalitetnijim rješenjima, jer upravo ta činjenica da Bosna i Hercegovina, kao i većina drugih država u svijetu, nema iskustvo funkcioniranja u vanrednim situacijama. Iako kada govorimo o Bosni i Hercegovini, agresija na Bosni i Hercegovini nije tako davno završena, je li tako? Pa građani Bosne i Hercegovine svakako da su vjerovatno psihički i na svaki drugi način spremni na vanredne situacije nego što je to slučaj sa drugim državama u koje nisu bili žrtve tako brutalnih agresija kao što je to slučaj sa Bosnom i Hercegovinom. Doktore Decu, kada govorimo o vanrednoj situaciji, šta biva sa policijama ili policijom i vojskom u takvim situaciji? Ko raspolaže sa policijom, ko sa vojskom? Da li u ovim vanrednim situacijama imaju neke mjere po tom pitanju? Dakle, Zakon o odbrani Bosne i Hercegovine jasno definiše nadležnosti u okviru vanrednih situacija kada govorimo o vojsci. I tu je prije svega predsjedništvo Bosne i Hercegovine i to isključivo na principu konsenzusa i parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine koja može davati zadatke. Dakle, s obzirom na činjenicu da je upotreba vojske u svakoj situaciji u normalnim uvijek osjetljivo pitanje, tu se uvijek zadržava dakle u nadležnosti predsjedništva, a kada govorimo o entitetskim policijama, naravno nalazi se u okviru nadležnosti izvršne vlasti, odnosno ministarstava unutrašnjih poslova i funkcioniraju u okviru uslova kako nadležni organi definišu njima zadatke. Dakle, sistem, zašto postoji sistem? Sistem postoji zbog toga što se jasno mora znati ko definiše propise, ko kontroliše propise, ko provodi propise i koji su rokovi i načini na koji se određene mjere provode. Dakle, tako da čitav sistem je tu vrlo jasan. Dakle, u vanrednoj situaciji svaki nivo u Bosni i Hercegovini nastavlja da funkcionira u okviru svojih nadležnosti, samo se može raditi o efikasnijem načinu funkcioniranja kada dio ovlasti se delegira, dakle ne prenese, nego kada se delegira kratkoročno sa precizno definisanim ovlaštenjima na određene institucije izvršne vlasti, a pitanje vojske dakle ostaje u nadležnosti institucije predsjedništva Bosne i Hercegovine na principu konsenzusa i parlamenta Bosne i Hercegovine. Malo pre ste govorili o ministru Šarenoću iz manjeg entiteta koji je najavio o postavljanju međuentitetskih granica u smislu kontrolisanja bolesnih. Dakle, prema krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine koji su donijeli svi politički akteri u Bosni i Hercegovini, dakle predstavnici Srba i politički predstavnici Hrvata i politički predstavnici Bošnjaka, narušavanje teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine jeste krivično djelo. To je klasično protuustavno djelovanje. Takve odluke u smislu da entitetski nivo, da kantonalni nivo apsolutno izađe izvan svojih nadležnosti i da reguliše ono što jeste pitanje državnog nivoa, posebno da na određenim teritorijalnim linijama određenih administrativnih jedinica
poddržavnih aranžmana, dakle entiteti i kantoni u Bosni i Hercegovini su poddržavni aranžmani. To su obične administrativne jedinice koje mogu funkcionirati samo u okviru svojih nadležnosti. Ta, ono što je bilo u kantonu 10, dakle i u prozoru, jeste prije svega nezakonito, neustavno i ono što mi je drago da su te odluke poništene, naravno nakon reakcije. Pitanje kako je bilo da nije bilo adekvatne reakcije, da li je to bilo ispitivanje određenog pulsa nadležnih institucija pa i same međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, koji su vrlo jasno stali na tom principu. Generalno u Bosni i Hercegovini ono što je interes svih građana uklapa se u univerzalne pravne principe u čitavom svijetu i to je pravna država. Međunarodna zajednica, trebamo to zapamtiti, nestaje uz pravne principe samo zbog toga što ima određene moralne vrijednosti. Naravno, ne sporim da postoje moralne vrijednosti, ali to je prije svega zbog jasnog interesa i zato što se radi o inteligentnom pristupu da bez pravne države nema sistema kakvog moderna civilizacija poznaje i to bi značilo apsolutno urušavanje čitavog društvenog, pravnog i ekonomskog sistema i blagostanja u kojem živi moderna civilizacija. Isključivo iz tog razloga pravna država je nešto što je zaštita svim građanima, a naravno i teritorijalnom integritetu Bosne i kontinuitetu Bosne i Hercegovine. Dr. Deću, na kraju posljednje pitanje. Čović i njegov HDZ i Milorad Dodik sa SNSD-om, a to vidimo iz ovih primjera koje smo sad spominjali, očito ne spavaju, nisu baš zanemarili ono što je bilo prije korone. Očito imaju pokušaj sondi, pokušaj ubacivanja, testiranja pulsa, kao što ste rekli. Da li mislite da u ovom vremenu, teškom vremenu za sve nas u Bosni i Hercegovini, kao u cijelom svijetu, da li postoje ipak ta neka politička previranja koja nisu zamrla dolaskom vanrednog stanja? Dakle, vanredno stanje u jednoj državi ne znači da ostali procesi prestaju da se dešavaju. I od situacije i ambijenta gdje vidimo da predsjedavajući vijeća ministara koji dolazi iz reda SNSD-a apsolutno neažurno funkcionira i ne aktivira u svim kapacitetima u koje to vijeće ministara ima. Zatim imamo situaciju, jel tako, da smo imali mnogo spornih situacija u procesu donošenja odluke o vanrednom stanju entiteta Republika Srpska. Imali smo situaciju da zajedničkog sastanka nekih kantona gdje HDZ ima većinu, pa i čak odluke, jel tako, kantona 10, da zabranjuje ulazak, dakle doslovno pokušaj uspostavljanja određenih graničnih linija, što je krivično djelo i što je nezakonito. To su sve stvari koje nam jasno govore o jednoj problematičnoj i žalosnoj činjenici koja je jako važno plasirati u javni prostor. To nije interes ni Srba ni Hrvata onako kako to predstavljaju politički predstavnici Srba i Hrvata. Zbog jedne jasnije činjenice što međunarodna zajednica, što ustavno-pravni sistem Bosne i Hercegovine omogućava efikasno funkcioniranje države jedino kada se ponašamo u skladu sa ustavom, u skladu sa međunarodnim principom, u skladu sa evropskim vrijednostima i evropskim standardima. Sve ostalo znači nefunkcionalnu državu. Šta to znači? To znači nefunkcionalna država, znači štetu za građane. Zbog čega postoje te institucije, zbog čega postoji HDZ, zbog čega postoji SNSD, oni bi morali da postoje isključivo zbog interesa građana Bosne i Hercegovine. Ovakvo ponašanje u smislu neažurnog rada vijeća ministara, u smislu tako neozbiljnih odluka kantona 10, određenih spornih situacija, izjava ministra Šerenića o entitetu Republika Srpska, govore da ti politički predstavnici ne funkcioniraju na način kako to Ustav i zakon propisuje, a to je u interesu građana. Što je najvažnije ključno pitanje, jer imamo svu prezentaciju svih aktivnosti da se sve to radi zbog interesa građana. To nije interes građana. Jer sama činjenica da postoji veliki otpor SNSD-a i HDZ-a prema priči o građanskoj državi govori nam o tome da oni ne rade u interesu građana. Kako, šta, na čemu temeljim ovu izjavu? Ovu izjavu temeljim na sljedećem. Šta znači građanska država u Bosni i Hercegovini? Da li to zagovaraju Bošnjaci? Čitavo vrijeme i uporno se zapostavlja
da je zadnja tri izvještaja Evropske komisije u Bosni, za Bosnu i Hercegovinu je naglašeno da se traži uspostavljanje, Evropska komisija, ne Bošnjaci, Evropska komisija traži uspostavljanje građanske države. Što znači građanska država? Građanska država znači to da ja kao Bošnjak, musliman, ne mogu ostvariti nikako dodatno pravo u odnosu na bilo koga u Bosni i Hercegovini, niti bilo ko drugi da može ostvariti ikakvo dodatno pravo u odnosu na mene, dakle da smo svi jednaki u pravima. Šta građani misle, i Hrvati, i Srbi, i Bošnjaci o građanskoj državi, oni to jasno pokazuju, dakle ne pričaju o tome, to jasno pokazuju. Gdje idu građani Bosne i Hercegovine? Hiljadama njih. Idu prema zapadnoevropskim državama. Kakvo je to uređenje? To je uređenje, to su građanske demokratije. Dakle, državljani Bosne i Hercegovine, i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci, jasno pokazuju da žele pravnu državu koja znači građansku državu, jedan kvalitetan sistem, a to je apsolutno u suprotnosti od onoga što govore politički predstavnici, i HDZ i SNSD. Dakle, tu nije interes Srba i Hrvata takvo djelovanje, ni naravno Bošnjaka. Interes svih građana u Bosni i Hercegovini jeste pravna država, pravni sistem, efikasnost i kvalitet koji će doprinijeti boljem standardu života građana, zbog čega političke stranke i organizacija države postoji i organizacija države ne postoji da bi neko upravljao ili nama ovdje ili tako izigravao određenu vlast. Ipak, trebala se država i sudstvo Bosne i Hercegovine, kada provođe ovo sve, sjetiti ovih detalja? Ono što želim da naglasim, da nadležne pravosudne institucije moraju ažurno voditi računa o djelovanju svih odgovornih dužnosnika u Bosni i Hercegovini. Zbog čega? Zbog toga što je svaki dužnosnik u Bosni i Hercegovini preuzimanjem svoje političke pozicije koju je dobio, dakle, putem demokratskih izbora i putem direktno ili indirektnim izborom, došao u situaciju da je sam svojom voljom preuzeo određene obaveze i dužnosti koje su definisane i Ustavom i zakonom. Neizvršavanje bilo koje nadležnosti u okviru preuzetih obaveza i dužnosti bilo kojeg dužnosnika u Bosni i Hercegovini znači mogućnost propuštanja dužnog činjenja koje može ugroziti, ozbiljno ugroziti i zdravlje građana i privredu Bosne i Hercegovine i sigurnost građana Bosne i Hercegovine. Samim tim imamo, dakle, jasna krivična djela o kojima nadležne pravosudne institucije, ja ih pozivam da rade svoj posao. Ako ne žele da rade svoj posao nadležni tužioci, onda treba da daju ostavke, da prepuste da to radi neko drugi ko će raditi svoj posao na način koji će biti odgovoran prema građanima Bosne i Hercegovine, prema budućim generacijama u Bosni i Hercegovini, i da se procesuira svako propuštanje dužnog činjenja u odnosu kada govorimo o odgovornim zvaničnicima u Bosni i Hercegovini, jer narod Bosne i Hercegovine putem poreza jako izdašno plaća sve te dužnostnike u Bosni i Hercegovini. Doktore Dedić, hvala lijepo što ste nam zemljali. Hvala vam.